Regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi, koji promoviše privredu i doprinosi zapošljavanju, jako je bitan za opštinu Stara Pazova. Ove godine će biti održan 5. i 6. oktobra na sportsko-rekreativnim bazenima. Sporazum o saradnji potpisali su Milan Beara, zamenik predsjednika opštine Stara Pazova, i Đorđe Božić, VD direktor Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Sremskog okruga. Videli ste svih ovih godina da se okuplja što sve veći i veći broj privrednika i da ovaj sajam dobija sve bolji i bolji smisao, i zna se, cilj je zapošljavanje što više ljudi, što mi kao lokalna samouprava radimo svakodnevno na dovođenju novih investicija, novih investitora, i da što veći broj ljudi zaposlimo. Cilj, kako kolega reče, i osnovni jeste promocija privrede kompletnog regiona i praktično kao krajnji cilj zapošljavanje ljudi, kako iz naše opštine, tako i iz cele okoline, i na kraju krajeva to doprinosi boljem standardu svih ljudi koji žive na ovom terenu. Želja je organizatora da se sajam proširi. Ove godine je pozvan značajan broj regionalnih privrednih komora, kao i ekonomska regija u slivu reke Save, koja obuhvata 17 regionalnih komora sa prostora bivše Jugoslavije. Pored izlagačkog programa metalne i plastične galanterije, građevinarstva, prehrambene industrije, turizma, u najavi su i prateće manifestacije poput prezentacija, degustacija i sajma zapošljavanja, kao jednog veoma bitnog dela regionalnog sajma privrede.